يا أهل السنة المرتقى الجنة شبابها الأمة الشارع منصورة. إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. Nema rutinske stvari. Allah ti treba za sve, stalno, uvijek. I Allahu se treba moli za sve, stalno i uvijek. I Allah iz svoje plemenitosti. Ne treba njemu naša dova. I ne treba njemu ono što mi tražimo sebi. I nema on koristi od ove, niti ima koristi kad dijeli, kao što mi imamo koristi, što više dijelimo, više imamo. Njegovo je sve. Iz dobrote prema nama poziva nas, naređuje nam, pozorava nas, prijeti nam. Poziva nas da dovidimo i prijeti nam ako ne dovidimo. I naziva ohološću. Nemar insana prema dovi. Pa kaže gospodar svjetova, وقال ربكم ادعوني استجب لكم. Rekao je vaš gospodar, molite me, odazvaću vam se. Innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Oni koji se ohole da mi ibadete, to je za midove. Rečenica je jedna. Isti ajet. I ovo je jedan od dokaza da je dova ibadet, ibadet dova. Molite me, odazvaću vam se. Oni koji se ohole od toga da me moli, ući će u džehennem ponižen. Prijeti Allah džehennemom to što ne moliš, što ne tražiš, što misliješ je samo doći, da je rutinske, si to zaslužio, što indirektno pokazuješ da si ti ovisan, da ti naudu bila Bog ne treba. Čim mu se ne obraćaš? Čim ne tražiš? Ko bi vam možeš ti sam, u nekom svom svijetu. Nešto što Allahovo nije. Jedino bi tako čovjek mogao sam, a toga nema. I zato Allah ne voli onoga koga ne moli. I voli onoga koga puno moli. I Sufjan Thauri je dovio Allahu subhanahu wa ta'ala, dozivao ga riječima, o ti koji najviše voliš od svojih robova one koji te najviše mole i najviše mrziš od svojih robova one koji te ne mole pa traže šta hoće. Kaže gospodar svjetova, ud'uni, dozivajte me, molite me, esteđib leko, odazvaću vam se. Osobina najboljih vjernika je da su najviše molili. I zato se prenosi puno poslaničkih dova u Kur'anu i Sunnetu. I puno situacija. Da su se Allahu obraćali za sitnicu i krupnu stvar. Kad im nestane soli, prvo dove, pa onda idu. Kad im se slomi kajšta na nulama, prvo dove, pa idu onda popraviti tražiti. Jer znaju da ako Allah ne pomogne, neće naći rješenje. U krupnim situacijama, kad im se prijeti, kad im je teško, kad im je lahko, obraćaju se Allahu subhanahu wa ta'ala, jer znaju da samo Allah pomoći može. I da Allah hoće. I da Allah voli da se moli. I da ne možeš dosaditi kad tražiš krupnu stvar i kad tražiš sitnicu. I da je ono sitnica za Allaha sve. A nemoguća misija za tebe sve. Hajde postigni nešto što ti nije suđeno. Ne možeš i nikad nećeš. Makar to bilo najsitnija stvar na dunjalu. Kad kažemo sitnica i krupnoća, to je ono što mi osjećamo u našim srcima. S jedne strane Allah kaže budi i bude, i sitno i krupno. S druge strane, ako ne bude, ako Allah ne bude rekao budi, neće da bude i ono je tebi najkrupnije. Ono je za tebe nemoguće. I zato je najbitnijih osobina po kojima se dobar vjernik prepoznaje. Da se stalno Allahu u dovama obraća, vraća, traži, preklinje, moli. Dosađuje što ja volim.